nešto traži stručno mišljenje. Šta je s ovim prvim? Uzda. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة دلالة، وكل دلالة في نار. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون والمؤمنات، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى زهول نيجا سلاليمو سبحانه وتعالى نيجا وليجامو، njemu se pokoravamo subhanahu wa ta'ala, od njega subhanahu wa ta'ala uputu tražimo, koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, taj je upućen, koga on jalla še'nuhu zabludi ostavi, nema tog koji će ga na pravi put uputit. A zatim, zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a najgore stvari po din su novotarije, stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu wa sallam, a onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu alejhi salatu vesselam. U ovom sedmičnom dersu nakra min kitab al-aqidatu at-tahawiyya, min kitab al-aqidati at-tahawiyya, čitamo u ovom sedmičnom dersu djelo kitab al-aqida at-tahawiyya, djelo Ahlu Sunneta wal Jama'a, koje govori o ispravnom vjerovanju prvih generacija koje su razumjele i pojmile din onako kako ga treba pojmiti, od ashaba ridvanullahi ta'ala alaihim, koji su generacija na koju se moraju ugledavati vjernici i vjernice, mu'mini i mu'minka, sve do kijametskog dana, ako žele da budu spašeni od zablude koja vodi u džehennem. A'adana Allahu wa iyyakum minha. Nas Allah subhanahu wa ta'ala i vas sačuva džehennem. Uputi nas na pravi put od onih koji dosljedno slijede riječ stvoritelja subhana i riječ njegova poslanika alaihi salatu wa salam. Zastali smo na riječima muallifa rahmatullahi alaihi, Allah mu se smilovao, kad je rekao nu'minu bil melaiketi wal nabijin wal mursalin, da vjerujemo u Allahove meleka. Ahlu sunnet, sljedbenici ahlu sunneta vjeruju u stvorenja al melaika, koja je jelle še'nu stvorio, i da sve što se događa po kosmosu upravo su bića koja su zadužena da upravljaju tim, vahumul melaike, bića koja su pokorna stvoritelju subhanahu wa ta'ala, imaju jasne zadaće,
Pa smo vidjeli kako muallif rahmetullahi alejhi ističe da u nebesima nema pedlja jednoga da na njemu nije melek koji je na sežde Allahu pokoran. I da su to odabrana stvorenja koja nemaju grijeha. Pa smo se dotakli pitanja vezanog za at-tafdilu bejnel melaiketi wa bani Adam. Koja su stvorenja kod Allaha subhanahu wa ta'ala priznatija? Al-melaike avil abnau Adam. Da li su meleki ili sinovi Adam alaihissalatu wassalam odabrani? Pa smo rekli po ovom pitanju da je ulema šta rekla. من يقول وجب استخرج علماء أهل السنة والجماعة كفيتانو كوينا ويتهم ستفنو دستورينا دالي ملكي لسينو يعد لا قيلا قال إذا تلقي تسوية نسمي لا بريجا نزازبري وزد أبو حنيفة نبتير كورا ايه هذا هو الغور صحيح بس ولما اهل السنه تبون في دانيو رازي سوا شتا سو يدني ركلي učenjaci da su onaj meleci odabranja stvorenja jedni su rekli da su meleki da nema mjesta uspoređivanja ovo su bića koja su bez greha i tek time su zaslužili citirali su dokaze iz Kur'ana i Kerima u kojim se pozivaju da meleki imaju svojstva koja dokazuju Kur'an aludira na to da nemaju znači manjkavosti i da služuju time prednost nad sinovima Adama. Drugi su šta rekli da su ljudi na većem stupnju pa se kasnije onaj odrekli i povukli se i rekli onaj i ostali pritom da je da jedni su naveli dokaze i istakli da sinovi Adama koji vjeruju, koji su pokorni Allahu, odabrani od sinova Adamovi, vjernika da imaju veće mjesto kod stvoritelja. Za razliku od nevjernika, nema se zna, nemaju mjesto ovdje ušte. I naveli su isto neke dokaze koji aludiraju na prvi pogled da sinovi takvi pokorni predani robovi zaslužuju veću počast kod stvoritelja subhane. Zato ostala izreka čak od naših čovjeka, čovjek se može uzdići iznad. To je na osnovu ovog ubjeđenja. Da melek mora biti, da čovjek mora dostići, da bude odabraniji od... Šta je na kraju? Jedni su vidjeli, uporedili ove dokaze, one dokaze, kako god na kraju dođu, da je najispravniji stav koji... Ali su ne da pomoći pitanje? Ne, od ovoga što je slušao, a ne priča još. Ima neki slušaju dva mjeseca, tri, a šute. Dersovi su prilika da i na početku, na kraju dobijete priliku da... Razumijete i kažete ova ovdje kapu što nosi samo je francuska, a je muslimanska. Mi muslimanima ovdje su svoje, ne treba nam francuska. Ja, jevreji nosi crlu. Rekli su nas da se oko toga, oko ti stvari ne zamaraju. Da to razilaženje najbolje je ostaviti i ne ulaziti puno, jer na taj način da ne bi napravili grijeh i povredili jednu i drugu skupinu stvorenja i ostavi to pitanje, jer na to pitanje ništa se posebno ne vezuje po pitanju hukmova i propisa dina. Naam. Tajib. Kako kaže na kraju gdje smo zastali? Wa qala al-akharun, bal hasilul kerami, anna hadihi l-mas'ala min fudulul mas'ail. ولهذا لم يتعرض لها كثير من الأهل الأصول وتوقف أبو حنيفة رحمه الله تعالى في الجواب عنها كما تقدم والله أعلم بالصواب كقال ابن كثير في البداية وقال برنسة نودي أبو مديرو لقال جي دا يسرج أو غرز لنا وتما دا هو يبيتاني وتبيتاني koja su neobavezna i od nečega što je ne možemo reći sporedno jer nema mjesta u dinu nešto da ne je bitno, ali od nečega što je kao dodatak o čemu neko raspravlja, neko želi da dođe, pa kaže da većina učenih ljudi po ovom pitanju uopšte se nije doticalo,
Čak i Ebu Hanife rahmetullahi alejhi da je zastao na ovom odgovoru. I da Allah najbolje zna ko je Ebu Hanife rahmetullahi, poznat, jedno vrijeme imao stav da su jedan mišljenje melek, pa Adem na kraju povukao se, tevakaf. Tevakaf zove se stav kad učen čovjek ne donese konačan sud, ostavi stvar, nemamo potrebe o tom polemisati. Ne želim da kajem ni ovo, nije mi srce mirno, ako kažem ovo, nisam mirno, kažem ovo, nisam mirno, ja se povlačim. U nekim pitanjima koja nisu od, znači od halala, od harama, dogodi se da Allah subhanahu wa ta'ala o tom ne raspravlja, čovjek ima nekad. To su rijetka pitanja, ali ovakva pitanja tevakufa kod odabranih ljudi i učenih prisutna su i od menheđa. Ako nešto nismo sigurni, nemamo nepobitne dokaze, da se pokušamo sačuvati da o toj meseli donosimo konačan sud. Dok nam Allah u srce ne dadne. Iako kažem, ahlu sunna, znači da su po ovom pitanju polemisali i donosili dokaze iz Kur'ana i sunneta poslanika sallam, koji su htjeli nekad reći da odabrani poslanika i odabrani vjernika mu'mina mogu kod gospodara subhanahu tela ima veći stepen, jer čovjek ima mogućnost da greši, a melek nema, ali da melek u odnosu su druga stvorenja koja nose posebne zadaće i usporedba, Allah zna da je to bliže kod neke, da nije mjesto da se uspoređuju te, ovo je jedan svijet, ovo je drugi. I Allah subhanahu ta'ala, ali to smo istakli pošto pitanje se znači prelama u knjizi i htjeli smo ga isteći. Zastali smo na riječima وَأَمَّا الْأَنْبِيَاءُ وَالْمُرْسَلُونَ فَعَلَيْنَا الْإِيمَانُ بِمَنْ سَمَّ اللَّهُ تَعَالَى فِي كِتَابِهِ مِنْ رُسُلِهِ وَالْإِيمَانُ بِأَنَّ اللَّهَ تَعَالَى أَرْسَلَ رُسُلًا سَوَاهُمْ وَأَنْبِيَاءُ لَا يَعْلَمُ أَسْمَاءَهُمْ وَأَدَدَهُمْ إِلَّا اللَّهُ سُبْحَانَهُ تَعَالَى الَّذِي أَرْسَلَهُمْ. Što se tiče vjerovanja u Allahove poslanike i vjerovjesnike, فَعَلَيْنَا الْإِيمَانِ, na nama je da vjerujemo da Allah subhanahu wa ta'ala neki od tih poslanika alaihim salatu wa salam spomenu u knjizi, znači imenima, a neki od njih da nije jalla še'nuhu i da niko ne zna pravi njihov broj osim Allah subhanahu wa ta'ala koji je poslao. فَعَلَيْنَا الْإِيمَانُ بِهِمْ جُمْلَتَهُ, zato je na nama da vjerujemo uopšte u poslanike, لِأَنَّهُ لَمْ يَأْتِ فِي عَدَدِهِمْ نَصٌ, jer nije došao tačno vjerodostojan nas, znači Kur'an ili hadis koji je 100% kod uleme koji potvrđuje koji je tačan broj. Kaže Jelle Šenu objavi, وَقَدْ قَالَ تَعَالَى وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ وَرُسُلًا مِنْ قَبْلُ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ, i poslanike, suratu Nisa 164. ajet, وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ, poslanike o kojima smo ti već ranije pričali i poslanike o kojima ti nikako nismo govorili. Znači ovdje vidimo Allah subhanahu wa ta'ala Muhammedu alejhi objavljava ga da ima poslanika koje je spomenuo objavio i rekao o njima, a da ima druge poslanika o kojima nikako Allah subhanahu wa ta'ala putem objave nije se doticao i govorio o njima. Kaže Jelle Šanu isto tako, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ. Na drugom mjestu, zaista poslanike koje smo ti slali prije, znači pričali smo ti o nekima od njih, a o nekima ti nismo pričali. Suratul Ghafir, 78. ajet, وَعَلَيْنَا الْإِيمَانُ بِأَنَّهُمْ بَلَّغُوا جَمِيعَ مَا أُرْسِلُوا بِهِ أَلَا مَا أَمَرَهُمُ اللَّهُ بِهِ وَأَنَّهُمْ بَيَّنُوهُ بَيَانًا لَا يَسَوُ أَحَدًا مِمَّنْ أُرْسِلُوا إِلَيْهِ جَهْلُهُ وَلَا يَحِلُّ لَهُ خِلَافَهُ. إِنَّنَمَا يَدَوْيَرُوا da su ti poslanici alaihim salatu wassalam sve dostavili ono što im je objavljeno, znači da su potpun din prenijeli, da ništa od toga što su trebali nisu izostavili, što je Allah subhanahu wa ta'ala im naredio, i da su to pojasnili tako da ne može niko reći da ne zna. Tako pojašnjenje su dali u vjeri da se niko ne može pozvati da ne zna šta je vjera. Poslanik ima za zadaću šta? Da pojasni pravi put i da ispravno prenese ovo pismo, objavu stvoritelja subhana, i da ljudi razume i shvate i da se opredijele jedni pa prihvate, a drugi
odbace, ali moraju biti svi ispravno pozvati. Zato je Al-Bela poziv i davet prije osude. Ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, sad nekom reći sad nema poslanika, ali sallam, kako će narod znati šta je din i vjera? Ko je danas dokaz, ko prenosi din posle smrti Muhammeda? Al-ulema, koji moraju biti, neće im Allah nikad dozvoliti da i nema, da din tumače ispravno, kako ne bi ljudi neznanjem rekli nismo znali šta je vjera pravi put. Prije 20 godina, prije 50, prije 100 u Bosni kažu nema tevhida i mevluda, to je bid'at, to nisi, nije radio Muhammed ali se to sve. Ali ko ima uši, a ne čuje, ko je kriv? Ovaj što ima uši, a ne čuje. Allah mu dao uši i čuo i saznao, ali nije htio da primijeni. Kaj pa većina tako radi? A taman, za većinom se poveo, znači nije ti stalo da prihvatiš praksu poslanika. I često se ljudi povode za tim da imaju ispirku to što ne znaju. A najčešće se događa da znaju, a neće da rade potom. Jer kad čovjek ne zna, neće biti odgovoran. Ali često se čovjek koristi tim. Kao nije mu jasno, neće da prihvati istinu, zna da ima istina tu. To što zna da ima istina, bit će mu odgovornost, što nije radio po njoj, što nije učio. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala neće ostaviti narod, a da ne zna šta je din. Zašto Amerikanci znaju šta je islam? Bjelogorci, crnogorci, da čuli se da ima Allah jedan. Onda mole drugo. Zato, znači, u ljudim mora, neće Allah nepravedno uvesti u džennem, nikoga. Vidjet ćemo u tekstu koji dolazi vas, u kontekstu tom, koga smijemo proglasiti nevjernikom i kad. Jer to je tema malo i aktualna, trenutačno vlada, bar da se ders u tom kontekstu nastavlja i ovaj sljedeći, jer je izašao neki proglas na internetu od strane nekog, neko potpisao, drugi pročitao, ovaj dao onom, treći onom, drugi kol, dao na to komentar, proglašavanje drugog kafirom. Pitanje bitno. Ko je musliman, ko nije, moramo svako da znamo ko je musliman. Ali kako ehli sunnet to razumijeva i kako moramo ispravno se postaviti da ne bi udubila, jer ako proglasi čovjeka nevjernikom, jedan od vas je nevjernik. Ili ti ili on. Znači to su pitanja osjetljiva. Pa ćemo vidjeti kako ehli sunnet pojašnjava ovo pitanje. Sve to kažemo ovdje, da su poslanici pojasnili din u potpunosti, la jesau ahadan mimman ursilu ilaihi, da niko kome je poslanik poslat ne može se braniti da mu nije pojašnjeno. Muhammed ali se to se nam poslao čitavom čovječanstvu. Čitavo čovječanstvo mora čuti za islam. Mora saznati šta je pravi put. Da se opredijeli zdravo, da bi zdravo i pravedno bili na onom svijetu kažnjeni, odnosno nagrađeni, osim rijetke skupine, rijetki pojedinci min ehlil fetra, koji s vremena na vrijeme nisu bili zbog udaljenosti, zbog nečega, u prelomima dolaska dva poslanika, neznanje toliko zavladalo, živio na kufru i na širku, ali nije saznao šta je pravi put, e tu imaju hadisi da te skupine na sudnjem danu će biti ispitane i ponovo pravedno uvedene u džennet ili džennet ili džennet. Tako da svojstvo stvoritelja da je pravedan se mora, ali na dunjaluku većina ljudi sazna za istinu. Znači dobije potpuno pojašnjenje šta je pravi put, šta je krivi i na njemu da se opredijeli. Jer poslanici su upravo došli da bi dostavili din onako kako Allah subhanahu wa ta'ala traži. Vela je hillu lehu hilafahu, i nije dozvoljeno čovjeku, odnosno poslaniku alejhi vesselam, da suprotno onome što je Allah subhanahu wa ta'ala ga poslao, govori. Kale ta'ala, fa hel ala rusul illa albalagu almubin. A šta je na poslanicima do da jasno pojasne. Znači šta? Da jasno din obznane. Dostave. To im je obaveza stroga. Zato su poslati i odabrani da ljudima dostave taj emanet. A sigurno da poslanici alejhissalatu vesselam su najbolje svoj emanet dostavili. I alejhissalatu vesselam na hađu, hađetul veda, pita Allahumma hel belak. Pita da li sam ja prenio to vam. Jeste vi razumjeli to što sam ja sama bio 23 godine? Pozivao vas u islam, jeste shvatili? Da, Allah, svi svjedoči, Allah, jesi, Allah.
اللهم فاشهد يا الله posvjedoči da sam ono za što si me poslao obavio. Emanet. Teško ono malemu koji dođe do znanja i sazna šta je pravi put i onda spava kući. Čeka da ljudi vjeruju da on, da on nije emanet to obavio. Propo. Kome dođe znanje pa ga ne prenosi, ne tumači, da tako se u džehennem najdublji spremio. Nam, jer on zna ovini. Zbog takvi, ako se ovaj bude ispir koji imao u nekim stvarima dina što nije znao dok nije saznao, onaj što je trebao na vrijeme da mu kaže mogao i znao, a nije, on će snositi odgovornost. Jer ovaj što zna, on njegovo je da go tumači. Fa in tawallav, fa innama alejkel belagul mubin. Suratun Nahl, u značenju 82. ajeta, pa ako se oni okrenu, znači ti kojima si poslat kao poslanik, znači, na tebi nije ništa drugo do da im jasno dostaviš to što je od Allaha subhanahu. Znači, ako oni ne budu prihvatili, ne budu din pravi izabrali, nije tvoje da im ga nametneš. I prisiliš im. Va in tu ti uhu tehtedu. A ako budu slijedili poslanika, budu ga, budu mu se pokoravali, bit će upućeni. Znači, ako budu slijedili poslanika, onda su upućeni. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينِ سورة النور 54 آيات A na poslaniku nije ništa drugo, ništa do jasno da obznani to što mu se dostane. Da ljudi saznaju šta je istina. وَأَتِئُ الرَّسُولِ فَإِنْ تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينِ Isto tagabur, istom kontekstu 12 آيات Slijedite poslanika, pokoravajte se njemu, onom što vam naređuje izvršavajte, ako se okrenete na našim poslanicima je samo da dostave jasno. Znači ovaj ajet jasno govore o tome da je zadaća poslanika da ljudima din jasno objasni. وَأَمَّا أُولُوا الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ فَقَدْ كِيلَ فِيهِمْ أَقْوَالًا Što se tiče najodabranijih poslanika alejhim salatu vesselam, pa rečeno je na to nekoliko stavova, ahsenuha, najljepšte što je rečeno je ما نقله البغوي رحمه الله عليه وغيره من ابن عباس رضي الله تعالى عنه وقتاده انهم رضي الله تعالى عنه انهم نوح عليه الصلاه والسلام وابراهيم عليه الصلاه والسلام وموسى عليه الصلاه والسلام وعيسى عليه الصلاه والسلام ومحمد صلوات الله وسلامه عليه نتيجه سوتي اولو العزم ني ادبراني اد بوسلانيكاكو اوي بيت بومنوت نوح عليه السلام إبراهيم عليه السلام موسى عيسى محمد صلى الله عليه وسلم نأتي توي سكوبنا ناي ودبراني بسلانيك قال جل شأنه وبيبي وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى وعيسى ابن مريم الأحزاب 7 آيات كثم أوزيلي od poslanika obavezu ugovor i od tebe koga? Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i od Nuha, Ibrahima, Musa, Isa ibn Marijem. Znači ovdje poseban ugovor. Istaknuti su u ovom ajetu ovih pet. Muhammedun prvo od tebe, onda imamo Nuh, Ibrahim, Musa, Isa alaihi sallatu wasalam. Wa fi qawlihi ta'ala, isto objavi, šara lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wal ladhi awhayna ilayk wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Sura Ash-Shura 13. ayat. Propisujemo vam od dina ono što smo stavili u emanet Nuhu alaihi sallatu wasalam, والذي أوحينا إليك يونس اسمه تبي وبيابلي يونس اسمه إبراهيم عليه السلام موسى وعيسى دا وبتكونستي دين إزبرشاوا إزبرشاوا ولا تتفرقوا فيه إذا سبتم في تاني نديليته وأما الإيمان بمحمد صلى الله عليه وسلم إذا ودعا آية يوزيتو لسوفي بيت بوسلانيكا أولو الأزم من الرسل نأتي تسويدهم كونتكستو أدبراني posebno istaknuti i da su upravo od poslanika alejhi ve sellem koji imaju najveći stepen
وأما الإيمان بمحمد صلى الله عليه وسلم فتصديقه واتباع ما جاء به من الشرائع إجمالا وتفصيلا. أكد يوبيتان يوبيروان يو محمد صلى الله عليه وسلم توزناتي دغا بوبيرو يمو الله سبحانه وتعالى بوصلتك وبوصلانك إدغا سليديمو ونما اشتويدونيو سريتا وقد بونستي. وأما الإيمان بالكتب المنزلة على المرسلين فنؤمن بما سمى الله تعالى منها في كتابه. Što se tiče vjerovanja u Allahove knjige spuštene poslanicima, vjerujemo one koje Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo imenima, kao što je At-Tawra, Al-Injil, Al-Zabur, wa nu'minu bi anna lillahi ta'ala siwa dalike kutuba. I vjerujemo da je mimo da Allah subhanahu wa ta'ala ispuštao knjige mimo ovi spomenuti, mimo Tevrata, Injila, Zabura, koji su imenom spomenuti, da ima drugih knjiga koje su spuštene čovječanstvu na zemlju koje uopšte Kur'anom nisu spomenute. Jer to je od ispravnog vjerovanja u Allahove knjige. La ya'rifu asma'aha wa adadaha illa Allahu ta'ala. Ne zna imena tih knjiga i broj tih knjiga niko do Allahu. Jer Kur'an ne govori o svim knjigama, samo je spomenuo neke. Wa amma al-imanu bil Kur'an. Što se tiče vjerovanja u Kur'an, fal iqraru bihi wa tiba'u ma fihi, potvrda da je on od Allaha subhane i slijedjenje onoga što je u Kur'anu, wa dhalika amrun za'idun ala l'imani bi gajrihi minal kutub. Znači, vjerovanje u Kur'an što znači da je od Allaha i da slijedimo ono što je u njemu, za razliku od drugih knjiga mimo Kur'ana. Nije nam naređeno da slijedimo ono što je u Tevratu. Vjerujemo u Kur'an, dolaskom Kur'ana, znači moramo prihvatiti naradbe koje su فَعَلَيْنَا الْإِمَانُ بِيَنَّ الْكُتُبَ مُنَزَّلَ عَلَى رَسُولِ اللَّهِ اَتَتْهُمْ مِنْ إِنْدِ اللَّهِ. Vjerovanje u Allahove knjige da su one došle od Allaha subhanahu wa ta'ala poslanicima njegovim, وَأَنَّهَا حَقٌ, i da su one istina i uputa i svjetlo, وَبَيَانٌ وَشِفَا i lijek. Kaže جَلَّ شَأْنُ قُولُوا آمَنَّا بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْنَا. Recite, vjerujemo u Allaha i ono što je nama objavljeno, umena poslanicima. Ila qavlihi vama utije nabijun, i ono što je dato poslanicima od gospodara njihova. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huval hayyul qayyum. Allah je, nema Boga drugog do On, subhana, živi koji sve obdržaje, jalla šanu. Wa qavluhu wa anzala al-furqan. U surati Ali Imran, znači u prvom i drugom ajetu ovdje imamo kontekst, znači va anzala al-furqan, i spustio je jalla šanu furqan, va huwa al-Qur'an. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih. Suratul Baqara 285. kaže jalla šanu, poslanik je vjerovao ono što mu se spustilo od gospodara. Onda kasni vjernici, ha? أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. سورة النساء وسند سيدرغي. زرنيتي القرآن رزميشكتي دا القرآن ادنكوك درغو غنود الله سبحانه بي بي انيم نشري فون رزيلا جينا انا يكو نزنا ديني ويري دامو القرآن دا بروجيتا 10, 15, 20 puta od početka do kraja, onda govori nema vjere, nema dina, nema Boga, la, teško. Onda mu nešto počne da se bistri magla u mozgu, počne drugačije da razmišlja. Ali da pročita tako Kur'an, nam 10-15 puta od početka do kraja, onda neće govoriti, neće mu ustati iz mezara. Kur'an je istina. I čovjek koji razum ima, kad je čita sa ciljem da zna vidi šta je u njoj, la, na kraju Allah subhanahu wa ta'ala otvara vidike da bude od onih koji će znači šta je vjera. Zato knjiga treba da bude čitana i pročitavana danima, godinama, čitav umor. Kur'an da učimo, ništa nismo učinili koliko Kur'an zaslužuje. Sa Kur'ani stoje, alhamdulillah, besplatno podijeljeni u kućama, čitaju svaki dan po dva sata muslimani, da prate federal i vijesti na istoku.
Više i to običe brine. Ja nije zabranjeno vijesti pratiti, ali Kur'an ostavite vijesti pratiti, da je zabranjeno. Ko ne zna vijesti pratiti, ne smije pratiti. Čiste vijesti poremeti da naučiš Kur'an, da ne klanja sabah na vrijeme, da ne smije slušati vijesti. Tvoj mozak nije spreman da prihvata to. Znači, Kur'an koji je do... Zašto neko se odlučio da... Ko volja u džehennem ući stanovnicima Mekke i Medine ako ne dostave Kur'an onima u Bosni, u Maleziji, u Africi. Dajte, nek se štampa Kur'an dijeli svuda po svijetu. Nek pročitaju šta znači Kur'an, ne bi počeo. Da mi skinemo, da mi ne odamo u džehennem zbog njih, jer mi znamo šta je iman, oni ne znaju dovoljno. Mi znamo, moramo i dostaviti. Pravi najveću štampariju u Medini, štampaju Musafe i šalju besplatno. Da. Jer su našli da u Sarajevu, po znacima navoda, ako kar islamska zemlja, prodaju Kur'an i uzmeju pare za to. Ovo, da. Kur'an posla da bude trgovina, se štampa i prodaje dinar, ubire od toga. Ili se imetak daje i život da Kur'an bude dostavljen, da ne bi ljudi rekli da ne znamo šta je Kur'an. Čudan zeman. I zato te i pokušaj, sad je došao Kur'an i besplatno, alhamdulillah. Koliko im se opredijelo da pročita? Ali je činjenica da su ljudi sa srcem prihvatili, drago im kad im Kur'an dat kao hedija. A krivo im kad su čuli da se prodaje. Sad je na njima odgovornost jer su ga čitali kad je ući već. To je već jedan korak, sad će doći neko da pojašnjava mu Kur'an. Sad će doći. Znači, neće čovjek pobjeći od istine da kaže nisam znao, nisam mogao. Jer će mu Allah poslati uputu prije smrti da zna da može da se opredijeli. إلى غير ذلك من الآيات الدالة على أن الله تكلم بها. يدمج آيات درجي دع الله سبحانه وتعالى أبراهو تاي كوي جوري يكوي القرآن سبسته كوسو يريج وأنها نزلت من عنده تاي القرآن دوس عدنا قال سبحانه وفي ذلك إثبات صفة الكلام بالقلوب وتم يبتفر داس بويستوا الله سبحانه دعو جوري إذا إذن دوك القرآن سبسته أتذا الله إذن منزل سبوشتن قرآن فسدو قزي لالله قوري إذا إذن جل شأنه وقال تعالى كان الناس أمة واحدة بيو ينارض يدنو فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق فيا الله قصله سبحانه قصلنيك دا أبرد ويو ويزدى وكاجونا ناغرد ويا الله سداتي فيرنيتما وهو جنة إذا وبصره أتوي Batra koju žele šeđu primi onima koji ne budu prihvatili objavu. Wa anzala ma'hum al-kitaba bil-haq. Ispustio je s njima, znači poslanicima, knjigu istinitu. Suratul Baqara 213. ajet. Wa innahu la kitabun aziz, la ya'tihi al-batil min bejni yadejhi, wala min khalfi, tanzilum min hakimin hamid. Fussilat. 42. i 1. ajet. Zaista je on va innahu le kitab aziz knjiga veličanstva ne dolazi la yatihi il batil min bejni jedihi nema ništa u njemu što je netačno iz početka ni iz kraja ni potpuna istina ten zil spušten od mudrog subhana hvaljeno Allah subhana Kur'an spušten objavljen ويرى الذين اوتوا العلم الذي انزل اليك من ربك هو الحق يبيدي اوني كويما يزنانيا داتو ono što je tebi spušteno da je to od gospodara tvoga istina ha? Ko vjeruje u Kur'an? Sljedbenici znanja kojima je znanje dato oni znaju da je Kur'an od Allaha subhana i ne sumnjaju u to da je to objava istina za razliku od oni koji je šeitan, znači koji se oglušili, oni neće da prihvate, iako vide Kur'an, imaju ga pred sobom, šta kažu? A'udhu billah. Traže sebi izbirku da kažu da je Kur'an od Muhammeda, a.s.v., da ovo, da ono, pravdaju se, a onaj ko ima znanje, on zna šta je Kur'an i šta znači govor stvoritelja. Suratu Seba, 6. ajet. Ja ayuhan nasu kad ja'atkum mav'izatum min rabbikum wa šifa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Surat Yunus, 57. ajet. O ljudi, zaista vam je došao savjet od gospodara vašeg i lijek prsima,
srcima vašim, wa hudan i uputa i milost vjernicima. Kur'an, uputa, lijek, liječi duše. Čovjek doživi s Kur'anom dok uči Kur'an. La ilaha illallah, iman se mu povećava, osjeća ljepotu. Kad čitamo drugu knjigu, je li tako isto? Nikad. Ne može dostići ni jedna knjiga ono što Kur'an, dok slušamo i učimo Kur'an. To je milost stvoritelja Subhana onima koji vjeruju. Kul huwa lilladina amanu huda wa shifa. Reci, on Kur'an je onima koji vjeruju uputa i lijek. I oni za vjernike, on je milost i uputa i lijek. Dok oni koji ne vjeruju, bit će im dokaz protiv njih i zbog toga će u džehennem više. To su zanijekali Allahovu riječ koju su čuli. Fa aminu billahi wa rasuli wa nuri ladhi anzalna. Pa vjerujte u Allaha i poslanika njegova i svjetlo koje anzalna, koje spuštamo. Suratu Taghabun, 8. ajet. Wa amthalu zalika katira fil Qur'an. I puno ajeta u Kur'anu koji tako potvrđuju da je Kur'an Allaha subhanahu wa ta'ala spušten i da u njemu uputa i svjetlo. Riječi muallifa, riječi imame Tahavija rahmatullahi alayhi, wa nusammi ahla kiblatina muslimina mu'minin ma damu bima jaa bihi nabiju sallallahu alayhi wa sallam mu'tarifin wa lahu bi kulli ma qala wa akhbara musaddiqin. Ulazimo u temu koja nagovještava govor, znači djelimično od tome ko je mu'min, ko je musliman, ko je kafir. Kaže, nusimmi ahle kibletina, nazivamo sljedbenike naše kible muslimanima, vjernicima, sve dotle dok budu prihvatali ono što je donio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ne budu nijekali ništa od poslanstva, od onoga s tim je došao poslanik, tako je prihvatam. وَلَهُ بِكُلِّ مَا قَالِ. I oni u sve što je rekao Muhammed sallallahu alaihi ve sellem tvrsto vjeruju. Znači, ko tako vjeruje, sljedbenika kible, i prihvata sve što je došlo od Muhammeda alaihi ve sellem, smatramo ga muslimanom i vjernikom. Jer nije zanijeko ono što se ne smije zanijekati. Objašnjenje teksta, قَالَ رَسُولُ اللَّهِ سَلَّلَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ من صلى صلاتنا واستقبل كبلتنا وأكل ذبيحتنا فهو المسلم له ما لنا وعليه ما علينا. أخرجه البخاري. حديث محمد عليه الصلاة والسلام. من صلى صلاتنا كوكوانا نش نماز كويزور شاوات نش نماز كوشتومي كوانيامو واستقبل كبلتنا نش ويسا كبلي أكرتشي jede ono što mi jedemo od zaklan, fa huwa muslim, on je musliman, lahu ma lana, ima pravo koje mi imamo, va alejhi ma alejna, ima kaznu koju imamo ako treba kazni. Isto, va yushiru šehu rahimahullahu ta'ala bi hada al kelam ila anna al islam wal iman wahid wa anna al muslima la yakhruju min al islam bi irtikabi dhanbi ma lam yastahillah. Kaže šejh u pojašnjenju da šejh imam Tahavi sa ovim govorom podsjeća na to da je islam i iman ima jedan korijen, wa anna muslim, i da musliman ne izlazi, neće izaći iz islama sa grijehom koji učini ako ga ne bi smatrao da je dozvoljen da greši. Iako će doći pojašnjenje ovoga, wal muradu bi qawlihi ahla kiblatana, značenje riječi ehle kibletena, nazivamo sljedbenike naše kible men jedde il islam, to jest onaj koji poziva da je musliman, wa yastaqbilu al-ka'ba, i okreće se prema Ka'bi, to jest ona, wa in kana min ahli al-ahwa, pa makar bio od onih koji imaju kod sebe zablude ili su od grešnika, ma lam yukadzib bi shay'in mimma jaa bihi ar-rasul, sve dotle dok ne bi zanijekali nešto od onoga sa čim je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Wa sayati al-kalam, i doći će govor o ovome kod riječi muallifa šejha, wa la nukaffiru ahadan min ahli al-qibla bi dhanbin ma lam yastahillu,
nećemo smatrati nikoga nevjernikom od onih koji se okreću u kibli sa grijehom dok ga ne smatra dozvoljenim. Ovo sa grijehom u drugoj predaji svakim grijehom koji čini. Jer ima grijeh koji ako radi, smatrat ćemo ga nevjernikom. Ali ovdje hoće da pojasni, ako neko griješi, nismo od havarić. Kad čovjek manji grijeh učini, neki grijeh veći, da ga odmah proglasimo nevjernikom. Kao što je učenje havarić. Klanja posti i onda učini grijeh. Nevjernik, koji grijeh? Imaju grijesi koji izvedi iz vjere, e to će doći sad u pojašnjenju. Znači, ali ovdje stio da istakne, nismo od onih koji, znači, ne vjeruju da čovjek, znači, ako pogreši, da je nevjernik. Ne. وَقَوْلُهُ وَلَا نَخُودُ فِي اللَّهِ وَلَا نُمَارِ فِي دِينِ اللَّهِ. I ne govorimo o Allahu subhanahu wa ta'ala ono što ne znamo. Niti raspravljamo o Allahovoj vjeri sa ciljem da unosimo tu šubhe. Jusiru šehu rahimahullahu ta'ala ila l-kafi anil kelamin mutakellimin al-batin. Ovim šehu rahmatullahi alihi ističe govor kojim želi da istakne to što rade al-mutakellimin. Ko će nam reći ko su al-mutakellimun? Jer vidimo sad kako idemo u srž knjige, onaj uvod nam, vraćamo se na ono što smo u uvodu govorili, što je u početku, ima bilo možda 4-5 dersova gdje je precizno istakao razliku između ahlu sunneta i ahlu kelami. Ima neko da, evo, zar ostalo s njim? Kakva osnovna razlika između ahlu kelama i ahlu sunneta? To su sljedbenici govara, oni filozofa. Da oni svoja mišljenja zasnivaju na Na svom slobodnom poimanju, razumu, za razliku od ahlu sunneta, koji ne idu u pitanja koja nisu za govor mimo dokaza. Ahlu sunnet sav govor temelje na čemu? Na Allahove riječi i na riječi Muhammeda. Ahlu kelam izlaze iz tih okvira i o Allahovom govoru govore slobodno i neka svoja mišljenja s proizvoljno uzimaju i zbog toga su mnoge odveli u zabludu takve. Ahlu sunne naprotiv razjašnjava ono što se može dokučiti onako kako je ispravno i ne idu tamo iza tih okvira. Zato ovdje hoće da kaže, nismo mi od tih koji od gospodaru svome raspravljamo ono što ne znamo. A? Nećemo govoriti o Allahu ono što ne znamo. Ono što su rekli kršćani od Bela, što su rekli za Allaha? Usirec? Koji je glavni? Šta su, kako su nazvali Allaha? Da je uzeo sebi dijete. Nazvali su ga ocem. Rekli su, Allah, odu billahi rabbi, time su rekli na Allaha ono što nije, i slagali, to je taj govor, mi nismo takvi da govorimo Allah ono što ne znamo, ali ono što Allah rekao o sebi prihvatamo, znači. Vidjet ćemo sada što kaže, ajet citira koji to, ذَمَّ إِلْمَهُمْ فَإِنَّهُمْ يَتَكَلَّمُونَ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ إِلْمِ. Jer mutakellimin govore o Bogu bez znanja. Znači govore on o Allahu, o stvoritelju, ono što ne znaju. Kaže جل شأنه يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. Oni samo pretpostavke svoje slijede i ono čemu im bića njihova naginju. ولقد جاءهم من ربهم الهدى. A njima je došla od gospodara njihova jasna uputa. Znači čovjek koji nije na istini, on slijedi svoju pretpostavku i ono čemu mu naginje njegovo biće bez dokaza. A Jelle Šenu ističe, وَلَقَدْ جَاءَهُمْ, a njima je došla jasna uputa od Allaha. Allah je pojasnio kako treba Allaha vjerovati. Stvoritelj Subhana podučio roba kako ga treba vjerovati. I kritikovao onoga koga naziva onim imenima kojim nije sebe nazvao. Ko prati dersove na nabi, mora da prati sad, jer je čitava akidatul vlasiti je gotovo vezana za vjerovanje u Allahova svojstva imena. Ispravno poimanje toga gdje su mnogi zalutali. وَعَنْ أَبِي حَنِيفَةَ رَحْمَةُ اللَّهِ عَلَيْهِ أنه قال لا ينبغي لأحد أن ينطق في ذات الله بشيء بل يصفه بما وصف به نفسه. Nije dozvoljeno nikome da govori o Allahovom biću nego ga opisuje samo onako kako je on sebe opisao. I neki drugi su rekli od uleme aludirajući na ajete iz objave u Kur'anu gdje Allah govori o jevrejima i Benu Israilu kad su tražili da vide Allaha subhanahu wa ta'ala kad su ošli na mikat,
sa Musaom, ali se tu veselam i tražili od Musa da vide, nećemo ti vjerovati dok mi ne vidimo Boga. Ovo to. Boga ne vidimo. I onda je Allah usmrtio jednu skupinu, pa je oživio. Znači, tražili su ono, ovdje vidimo, kako kaže, men elzemtuhu l'kijama ma esma'i wa sifati, elzemtuhu l'adab. U značenju, znači, Boži Allahove govora i objave, da onoga koga sam ja podučio svojim imenima i svojstvima, podučio sam ga edebu, da zna da se ponaša prema gospodaru svome subhanahu wa ta'ala i da ne ogovori o njemu ono što ne zna. A onoga kome sam men kešeftu lehu hakikate dhati jel zemtuhu l'atab. A onome kome sam svoje biće htio da otkrijem u potpunosti, on je kritiku doživio. Aludira, kaže, na to na brdo kome Allah su, kad je Musa, ali se rekao gospodaru, erini anzur ilaik, gospodaru, pokaži mi da gledam u tebe. Pa šta mu kaže gospodar subhane? Unzur ilal džebel. Gledaju brdo, pa kao ostane na svom mjestu i ti ćeš. Pa kad je djelje še'nuhu, znači svoju veličinu prema brdu, brdo se raspalo. Musa izgubio svijest, pao, pa se osvijestio, šta je rekao? Inni tubtu ilik, ja se kajem tebi, ja sam prvi musliman. Vidje ga za nijeko, za razliku od onih koji su bili s njim, u onom momentu kasnije kad su se vraćali, kad su tele obožavali, pa kad su krenuli sa njim se vahtara, kaume Musa suratul Araf, Allah govori subhanahu wa ta'ala, min kaumihi sab'ina ređula, uzeo je od svog naroda 70, u tefsiru da idu da traže pokajanje zato što su uzeli tele da obožavaju. Pa kad su došli na mjesto gdje je Musa, ali se su nam razgovarao sa stvoriteljem i kad je donio im alvah, da kad su došli da je Dželle še'nu spustio oblak na brdo, u predaji tefsirskoj, pa su oni pali na seđdu i čuli naredbe stvoritelja Musa u alisetu vesela. I da su onda neki od te skupine rekli, nećemo vjerovati dok ne vidimo ime Allah. Dok ga ne vidimo, dok ga ne vidimo. Tražili su da ga vide tad. I onda je Allah usmrtio. Poslao im, As-sa'iqa. Kalu lan nu'mine veke hatta narallaha jahratan fa ahadatkumu sa'iqatu wa antum tanzuru. Kažu, nećemo ti vjerovati, znači da priznaju gospodara, dok mi ne budemo vidjeli Allaha subhana, pa je stigla u predaj Sa'iqa kao grom. Da su uništeni i da su ostali mrtvi. A neki su to gledali. Znači, nemamo pravo Allahu tražiti to što nismo u mogućnosti, jer Allah subhanahu wa ta'ala svoju, njegovo biće ne možemo pojmiti, niti je čovjek omogućio na ovome svijetu da ga vidi. Zato kaže Ešibli, al imbisatu bil qawli ma al haki terku al adab. Onaj ko hoće da sa stvoriteljem subhanahu wa ta'ala se ponaša kao sa stvorenjima, taj nema edeba, taj je neodgojen, ne zna se postavljati. Znači da čovjek nema pravo da traži ono što nije njegovoj mogućnosti, jer stvoritelj subhanahu wa ta'ala iznad toga je. Wa qawluhu wa la numari fi dini Allahi ma'nahu la nukhasimu ahle l-haqqi bi ilqai shubuhati ahli l-ahwa'i alihim. Nećemo raspravljati o Allahovom dinu. To znači da nećemo raspravljati o istini time što ćemo ubacivati razno razne sumnje od strane onih koji sumnjaju. L-imtirai wa mejlihim li ennahu fi ma'na dua ila l-batil wa telbisi l-haq wa ifsadi dini l-islam. Jer je u tome, kad čovjek hoće da raspravlja o propisima vjere da bi im zanijekao, da bi u Allahov govor unio da se sumnja u to, s takvim nećemo nikako polemisati. Jer to su oni koji žele din da unesu u srca ljudi da sumnjaju da je Kur'an od Allaha subhane. Znači s takvim nikako ne polemišemo, ostavimo je. Kavluhu, vala nuđadilu fil Kur'an. ونشهد أنه كلام رب العالمين نزل به الروح الأمين فألمه سيد المرسلين محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى آله أجمعين وهو كلام الله تعالى لا يساويه شيء من كلام المخلوقين ولا نقول بخلقه ولا نخالف جماعة المسلمين أشي أهل سنة ولا نجادل في القرآن نرسبرا بلامو القرآن
u smislu da ćemo tefsir ovoga, znači sve što je Kur'an prihvatamo u potpunosti, jer su neki kasnije htjeli raspravljati o Kur'anu, o Allahovu govoru, vidjet ćemo kad su pitali kiraat, razni kiraat, znači koji učimo predaje u Kur'anu, znači o tom prihvatamo da je sve to istina i od Allaha subhanahu wa ta'ala, wa nashhadu annahu kalamu rabbil alamin, i svjedočimo da je on govor gospodara svih svjetova, da ga je spustio sa melekom Džebrailom ruhul amin i podučio Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, i neka je salavat na njega i sve njegove sledbenike, wa huwa kalamu Allahi ta'ala, i to je Allah, govor Allaha subhanahu, la yusavihi shay'un min kalamil makhluqin, i nikakav drugi govor od govora stvorenja subhanahu wa ta'ala ne može se uspoređivati sa Allahovim govorom. ولا نقول بخلقه نتسم ورسل القرآن ستورا ولا نخالف جماعة المسلمين نتسم ويتي سبرتنا جماعة المسلمين تماتين ولا نجادل في القرآن يحتمل أنه أراد أنه لا نقول فيه كما قال أهل الزيق وأهل الزيق واختلفوا وجادلوا بالباطل ليدحدوا به الحق بل نقول إنه كلام رب العالمين نزل به الروح الأمين إلى آخر كلامه أو نتسم رسبر لتي القرآن وقال مرد أزناتي da je misao i želja muallifa pisca da kaže nećemo biti od onih koji u Kur'an unose sumnje da bi ga zanijekali, nismo od ehlu sunne, nema to svojstvo kod sebe da raspravlja o Kur'anu, govora Allaha prihvatamo, radimo po njem, kome se sviđa prihvat, ko neće da prihvat, on je od kufra. Na, neko traži sebi ispirku da ovo, to je bilo nekad u vrijeme Muhammed ali selam, sad možemo ovako, možemo onako, da, nema to svojstvo ehlu sunne. Ili da nosi ovo drugo značenje, kako kaže وَيَحْتَمِلُ أَنَّهُ أَرَادْ na raspravljamo u Kur'anu لَا نُجَادِلُ فِي الْكِرَاءَةِ الثَّابِتَةِ, u vjerodostojne verzije učenja Kur'ana, kiraat, da ima navika zovu, iako to nam ne treba i nije ispravno da ljude nazivamo nekim titulama, jer se ljudi vrednuju po bogobojaznosti, kažu Al-Kura Hafiz, ne treba ni Hafiz ni Kura, ostavno to, roba Allahov podučan Kur'an, alhamdulillah, učimo ime od njega, ja rabbi. A sad znamo ime da učimo ispravno. Jer to te titule često ljudi koga uzdižu nešto. Znanje vredno i cijeni i uči traži znanje. Ali ovdje, da ne raspravljamo o tome ako neko u Africi imaju predaje na kojima je Kur'an znači učen, više verzija. U govoru narječja, što bi mi nekad ovdje rekli, kažu Musa, Muse, mu'minun, mu'minun, mu'minun. Teže izgovoriti, mu'minun, jedno i drugo ispravno, jer je tako Muhammed a.s. učio, i neki Arapi, neka plemena govorila tim, neko, Allah im tako dao, olakšao na jeziku, preneseno, zapisano, dostavljeno, nećemo raspravljati ili dozvoljeno, to je ispravno, mutavatir, tako poslanik učio. Vidjet ćemo dokaze za to, kako kaže, وَكُلُّ مِنَ الْمَعْنَيَيْنِ حَقٌ, jedno i drugo značenje, znači ne raspravljamo u Kur'anu u smislu donosimo sumnje, niti ćemo zanijekati bilo šta od predaja koje su došle kod učenja Kur'ana i Kerima, jeshedu bi sihatin ma'na thani, to što potvrđuje za drugo ovo značenje u kiraatima, jeste ma ruvijan Abdullah ibn Mas'ud, što se prenosi Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala an, Allah s njim zadovoljan, ennahu kale, sami'tu ređulen kara, čuo sam čovjeka da je učio aje iz Kur'ana, sami'tu Rasulullah s.a.v. يقرأ خلافها أتوى سم محمد عليه الصلاة والسلام ده أتشي درغتشي نكو ككتاي أتشي عبد الله بن مسعود شو نكو أتشي قرآن ألوني شو ده بصلاني درغتشي تاي آية أتشي فمنيه بلو يسنو يشتقاجه فأخذت بيده بسم قوز وزارو فانتلقت به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فوما وسم قدم الله وبصلانيك عليه الصلاة والسلام لسه أبيري نشتو منيه يسنو. Allah zna jutros na sabahu, dok planjamo namaz, zove nas posle telefon, prekinu drugi put nas zove, kao Jusuf je planjao nam sabah, čov, djed stariji, krivo uči Kur'an, jel nam isprava namaz? La ilaha illallah. Djed klanjao, predvodio džemat i učio Kur'an, kaže uči krivo. Pa ne znam kako je učio, kad sretnemo imamo tu 15 dana ders. Pa ako bude potpuno pogrešno da uči, ne smije predvoditi džemat. A za sad klanjate za njim. Dok se ne uvjerimo da ne bi zanijekali da ne smijemo klanjati za njim. Ali pitanje, ovdje Abdullah ibn Mas'ud čuo čovjeka uči drugačiju predaju,
za ruku idem da se uvjerim da li je tako poslanik sa sallam učio i šta kaže fedakrtu dalik, pa sam to spomenuo poslaniku sa sallam faraftu fi vajhihi al karaha, pa sam na njegovom licu osjetio prezrenost, karah, nije bio zadovoljan tim alejhissalatu vesselam, pa je rekao kilakuma muhsinun, obojica ste od dobri, od odabrani, muhsin, dolazi smo od poznat učač, tefsir poznavo, ali i ovaj što uči, obojica ste ispravno učili. Vela tahtelifu, i nemojte se razilaziti, ja. Jer ovaj govori za ruku. To je sad, da, otkud da učiš krivo. Ali ga nije osudio, idem poslaniku sa sebe. Da se uvjerim da mu se srce smiri. Nije za nijeko, nije ga napao. Ali je htio da, da se njegovo srce smiri, da zna da je ovo ispravno kako bi. Zato mi je rekao, la tahtelifu, nemojte se razilaziti. Fa inna men kane kablakum, ihtelafu fahalaku. Bilo je onih prije vas koji su bili, pa su se razilazili, pa su propali. E, sljedbenici knjigi, kad su Allahovu riječ izvrtali, drugačije, znači ovo i drugo, jedno i drugo je ispravno, nemoj da to, slučajno. Ovdje vidimo mogućnost više rivajeta učenja Kur'ana. Potvrda. Hajerom, završimo tekst. Pa ćemo ostaviti onda vremena. Neha, sallallahu alaihi, prenosi ovu predaju Muslim, Allahu Muslim. Neha, sallallahu alaihi sallam, na ihtilafi ladi fihi jahdun. كل واحد من المختلفين مختلفين مع صاحبه من الحق لأن كل قارئين كان محسنا فيما قرأه وألل ذلك بأن من كان قبلنا اختلفوا فهلكوا ولهذا قال هديفة رضي الله تعالى عنه لعثمان رضي الله تعالى عنه أدرك هذه الأمة لا تختلف كما اختلفت الأمم قبلهم فجمع الناس على حرف واحد اجتماعا سائغا وهم معصومون أن يجتمعوا على دلالة ولم يكن في ذلك ترك لواجب ولا فعل لمحظور إذ كانت القراءة القرآن على سبعة أحرف جائزة ولا واجبة رخصة من الله تعالى وقد جعل الاختيار إليهم في أي حرف اختاره ستوقات إلى عليه السلام زبراني ودسر زلزي يرسو بويتسا ودوشاچا إسبرام نووچلي i to je pojasnio time da je u prethodnim narodima bilo tih koji su se razilasili pa su propali i onda ističe slučaj Hudejfe radijallahu ta'ala an kad je rekao Uthmanu radijallahu ta'ala an Allah zadovoljan s njima adrik hadihil umma, nemoj da te prođe, znači sustigni ovaj ummet da se ne bi razišli, aludirajući na to da sakupi Kur'an i Mushaf i da bude napisan i da se stacurno zna po kom harfu uči Kur'an, da se ne bi razilazili, jer Kur'an je objavljen na sedam ahrofa. To taj pitanje sedam, znači ahrufa, da je mu Usman radijallahu ta'ala uzeo komisiju koja je sakupila i napisala Kur'an i da sakupio Kur'an na jedan harf. Jedni kažu, drugi kažu na sedam. Kaže da je sedam harfova ruhsa, olakšica bila Arapima da mogu svi da uči, a da je ovaj jedan harf ostao i da je na tome sakupljeno i da se sav umet na tome sakupio, a umet se neće sakupiti na zabludi. Tako da je Usman radijallahu ta'ala bio sebebom da ne dođe to, da Kur'an znači ne bude zapisan i utemeljeno i sve što je bilo suprotno, znači ako bi neko naredio da se prepisuje iz tih mushafa, kako bi mushaf ostao do kijameta bude danas sačuvan Allahovom emrom, Allahovom odredbom. I tako je danas napisan i zato vidimo mushafu na prvoj stranici piše, napisan je mushaf onako kako je pisan u vrijeme Usmana radijallahu anhu. Tačno kako je ta komisija, ti pisari koji su pisali od Muhammeda r.s., oni su sakupili i dostavili mushaf. I ostaje od generacije do genetog jameskog dana, rivajeti kojima je učio Muhammed, učači prenose i nikad Kur'an neće biti, znači da se neće tačno znati kako se ispravno uči. I to je posebna znanost i nadahnuće koje Allah subhanahu počastio one koji proučavaju Kur'an da mogu učiti ispravno sa pravilnima teđvidskim, kako se Kur'an ne bi izgovarao drugačije, osim onako kako je objavljen. Da, nastavimo temu, inša Allah, u sljedećem drsu, ako ima neko pitanje do namaza.